čak i u krajevima sa niskom nadmorskom visinom donosi novi talas nevremena koji će se proširiti na čitavu zemlju do subote. Niske temperature ispod nule biti zabeležene u većem delu zemlje, dok će duvati olujni vetar na sučini. Na Atici će padati sneg i tokom večeri također u severnim predgrađima. Na planini Parnica automobili se kreću uz obaveznu zimsku opremu. Prve pahulje snega pašće i u Tesalonikiju i očekuje se da će se snežni padavine postepeno pojačati čak i u centru grada. Upotreba zimske opreme obavezna je u Grevenaki, Čis, Kastorija, Larisa, Siotida i Evritonije. Opštine širom zemlje pripremile su prihvatne centre za beskućnike. U Atini bit će otvoren prihvatni centar koji će biti naravno i za Sileus 66. Civilna zaštita preporučuje građanima da izbjegavaju nepotrebno kretanje i vozačima, da budu posebno oprezni i da se redovno informišu na sajtu policije. Političke reakcije i dalje izaziva slučaj Novartis. Vladin portparol Dimitris Zanakopoulos izjavio je da treba omogućiti pravosuđu da nepristrasno obavlja svoj posao. Grčka neće dozvoliti da bude uvučena u eksplozivnu retoriku, navode izvori ministarstva inostranih poslova, a povodom nedavnih izjava turskog ministra inostranih poslova Mevluta Çavuşoğlu i naglašavaju da je jedino nepromenjeno stanje u Egeju ono koje proizilazi iz međunarodnog prava. Donald Trump se otvoreno podsmevao premijeru Indije Narendru Modiju, koji je u nekoliko navrata izjavio da je njegova zemlja poklonila biblioteku Afganistanu, nešto što je beskorisno u zemlji zahvaćenoj ratom, navodi američki predsjednik. Vreme, nevreme sa kišom i pljuskovima, uglavnom u priobalnim predelima na jugu zemlje, snežne padavine u brdsko-planinskim predelima, u kontinentalnim predelima posebno i postepeno u ravničarskim predelima i u centralnim i severnim delovima zemlje. Postepeno oslabljenje nevremena sa zapada vetar, postepeno olujni na pučini do 9 bufora, u Egeju čak i do 10. Buda u padu iz severnog pravca. Na Atici slaba kiša koja će se postepeno pojačati, a od popodneva mogući su pljuskovi ponegde vrlo jaki. Na planini Parnica sneg, do večeri sneg i u severnim predgrađima. Postepeno slabljenje nevremena tokom noći, temperature u Atini od 4 do 8 stepeni. U Tesaloniki u susnežica i sneg, u početku u brdsko-planinskim predelima, a od popodneva sneg i u centru grada. Postepeno slabljenje nevremena od večeri, temperatura u gradu od 0 do 5 stepeni.